Danas imamo tri vesti iz oblasti energetike i energetske efikasnosti. Gradska uprava je danas raspisala još dva javna konkursa. Jedan javni konkurs jeste za privredne subjekte u okviru koga se odabiru privredni subjekti koji će sprovoditi mere, aktivne mere u oblasti instalacije solarnih panela za proizvodnju električne energije i mere ugradnje mernih uređaja u sistemu daljinskog grejanja. Znači, ovo je konkurs koji se odnosi na privredne subjekte. Ovaj konkurs traje 15 dana, zaključno sa 18. julom. I nakon tog konkursa, nakon odabira privrednih subjekata, bit će formirana lista koja će biti sastavni deo sledećeg konkursa koji će da se odnosi na naše građane. Očekujemo, znači, ta dinamika tog konkursa za građane da bude otprilike negde raspisivanje početkom avgusta. Nakon toga, to je taj konkurs koji je identičan ovom postojećem konkursu koji je u ovom trenutku raspisan i koji se odnosi na onih 7 mera. Znači, da na taj način, sa tim uslovima, sa tim zahtevima, bude i taj konkurs koncipiran onda u tom trenutku prema građanima.